Upravo sam saznala da moja sestra dolazi na sahran. Da. A zdravo i tebi, cica. Morate da uradite IQ test. Što se toliko opteretila oko tog testa, brate? Kako je? Šta si za mene, ne razumiješ? Od mene sam pametniji samo ja. Mi smo čoveče pred razvodom. Lako je Raletu. Večeras u 20 na Prvom.